Mjuzikal u produkciji nevladine organizacije Bruna u režiji Petra Pejakovića je svakim izvođenjem sve bolji, jer su glumci opušteniji i uigraniji. Već sad menjamo i neke kompozicije, nove pesme, ima raznih ideja da to može dalje da se razvija. A ovo zaista treba da bude brend Herceg Novog i da bude turistička ponuda i da tokom celog leta bude tu sa gostima da se pokaže šta sve Herceg Novi ima. Pozivi za gostovanja u regionu stižu, a producenti pregovaraju o nastupima u Trebinju, Novom Sadu, Beogradu i Nišu. Pokušavamo, pošto su nam glumci jako zauzeti, njihovi rasporedi su rasprodati totalno, tako da nam je veliki problem da ovako veliku ekipu skupimo i da svi budu slobodni u određenom periodu i onda da opet postoji slobodan taj termin i u tim gradovima, ali na dobrom smo putu da će turneja da krene. Ovo je bilo četvrto igranje mjuzikla, postava od 24 glumaca, muzičara, pjevača i plesača još jednom je oduševila hercegnovsku publiku.